U parku ispred BKC-a Tuzla jutro smo zatekli grupu od 20 migranata, pretežno iz Pakistana. Prije tri dana ušli su u Bosnu i Hercegovinu na području Sapne. U ovoj grupi ima i nekoliko maloljetnika, među njima i Hamza. Iz Pakistana sam krenuo prije dva mjeseca. U mojoj zemlji ima mnogo problema, nemiri su i nema posla. Želja mi je da idem u Francusku ili Njemačku i uz Božiju pomoć ću i otići. Gladni i iscrpljeni jutro su stigli u Tuzlu, odakle će biti prebačeni za Sarajevo. Želim otići u Španiju, Italiju ili Francusku, bilo gdje. U Bosni i Hercegovini je u redu za sada, mada ovdje u Tuzli nema ni kampa niti bilo kakvih uslova, ali uskoro idemo za Sarajevo. U Tuzlanski kanton za dva mjeseca je ušlo 5200 migranata. Većina njih odmah je prebačena za Sarajevo kako bi bili registrovani. Nevladine organizacije zabrinjava veliki broj maloljetnika bez pratnje i porodica sa djecom. Samo u mjesecu avgustu imali smo znači na našim evidencijama, evidencijama našeg mobilnog tima koji je svakodnevno na terenu, 78 maloljetnika bez pratnje, a pored toga imali smo i 18 porodica sa oko 30 djece. Djeca bez pratnje budu privremeno smještena u neku od sigurnih kuća na području Tuzle, a uskoro bi trebao biti otvoren i centar za ova lica. Otvaranje takvog jednog centra u Dujama bi sigurno poboljšalo situaciju u smislu da imamo takav jedan smještajni resurs gdje socijalni radnik koji je imenovani staratelj može otpratiti i smjestiti dijete. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona većinu migranata koji dođu registruju i dalje ih usmjere za Sarajevo. Evidentirano je i nekoliko sigurnosnih situacija u kojima su učestvovali migranti. U mjesecu julu od strane policijskih službenika evidentirano je 30 sigurnosno interesantnih situacija u kojima su učestvovali migranti. Prema nadležnom kantonalnom tužilaštvu upućena su tri izvještaja o počinjenom krivičnom dijelu koji obuhvataju pet krivičnih dijela, a radi se o krivičnom dijelu razbojništva, razbojnička krađa, teška krađa i dva krivična dijela nanošenja teških tjelesnih ozljeda. Tuzlanski kanton nema niti jedan migrantski centar. Dosta pominjana lokacija, kasarna na Ljubačama, ispostavilo se u privatnom vlasništvu je na period od 10 godina. Vlasnik je sin bivšeg načelnika Živinica Hasana Muratovića, Mujo, koji na ovom mjestu uzgaja jelene lopatare.